Pitanje, selam alejkum, ako žena samu sebe zadovolji, kakva je kazna ili iskup za nju? Napomena, žena je već sama 3 godine, praktikuje post svaki ponedjeljak i četvrtak, također bijele dane, teško je se udati jer nema ispravne braće, ehlu sunneta u džematu. Žena koja sebe zadovoljava samostalno je isto kao muškarac. To je grijeh, to je zabranjeno po mišljenju izrazite većine islamskih učenjaka. I od ashaba se navodi zabrana. I kuranski ajeti ukazuju da je to zabranjen postupak. I hadisi koji su daifno, međutim, izrazita većina učenjaka smatra to pogrdnim postupkom. Nema tu kazne posebne, nego je dužna se pokaja Allahu. To što postoji, to je pohvalno i to je lijepo, a to da nema braće za koju se može udati, to ne vjerujem. Jer ima braće ehlu sunneta od džemata koji nisu oženjeni i sestra koja nije se udala može kazati sestrama, muslimankama, nekoj organizaciji, nekom džematu da je spremna na udaju, da se pogleda hajdli musliman, da se uda za njega. Sve to ne smeta jer su žene dolazile kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i nudila mu se sama. Kaže Allahu poslanik, imaš li potrebu za mnom? Allahu poslanik obori glavu pa šuti. Imaš li potrebu za mnom? On šuti. Imaš li potrebu? Pa kaže ashab, Allahu poslanik udaje za mene ako nećeš ti. Pa je rekao, imaš li šta od imetka? Kaže, nemam ništa, imam ovaj ogrtač na sebi. To je sve što imam. Imaš li, kaže, da je doniješ šta od mehra? Nemam, kaže, ništa. Ili kaže, pogledaj, ne bil gdje našao da je željezni prsten, pa da je dadneš. Pa znači, ne smeta da kaže sestra da je spremna na udaju i da se potraži hajdli brat koji će oženiti ako Bog da. Tako da ne možemo kazati da nema braće za ženjenje.